Treća vanredna sednica Skupštine grada nije održana zbog nedostatka kvoruma. Sednici nisu prisustvovali odbornici koji čine Savez odborničkih grupa na čelu sa Demokratskom strankom. Kompanija Siemens obeležila je 10 godina postojanja fabrike u Subotici. Za to vreme proizvedeno je preko 15.000 generatora i zaposleno 700 radnika. Ove godine u Subotici 31 osoba je izvršila samoubistvo. Za 8 meseci ove godine bilo je 126 pokušaja, što je za 13,4% više nego prošle godine. Sve veći broj učenika susreće se s problemom disleksije. Ovaj poremećaj u učenju bio je i tema sastanka u gradskoj kući. Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite infoblog UEKO televizije. Treća vanredna sednica Skupštine grada nije održana zbog nedostatka kvoruma. Sednici nisu prisustvovali odbornici koji čine Savez odborničkih grupa na čelu sa Demokratskom strankom, dok su prisustvovali odbornici SVM-a, manjinskih partija i samostalni odbornici. Pred odbornicima je trebalo da se nađe samo jedna tačka dnevnog reda i to donošenje odluke o oglašavanju ništavom odluke u ustupanju na korišćenje poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, institucijama, crkvama i verskim zajednicama. U sali nove opštine bilo je prisutno 23 odbornika, dok su odbornici SPS-a i Srpske napredne stranke sedeli ispred sale. Predsjednica Skupštine grada je razočarana što sednica nije održana, jer se kasni sa donošenjem odluke i grad može doći u situaciju da ne izlicitira zemljište, što bi dovelo do više od 100 miliona dinara manje u gradskom budžetu. Ako ovako nastavimo, mi jednostavno nećemo moći da izlicitiramo poljoprivredna zemljišta. Grad će biti uskraćen za približno 100 miliona dinara. Kao predsjednik Skupštine to ne mogu da dozvolim, odnosno ne želim učestvovati u tome, a sve ovo ostalo što se oko toga dešava, mislim da je rezultat toga što su ljudi zaboravili da treba da radimo u interesu svih građana i u skladu sa zakonom. Sednici nisu prisustvovali odbornici Saveza odborničkih grupa Za naš grad, koji čine odborničke grupe Subotičke gradske skupštine Za Suboticu, DS, DSHV, NS, odbornička grupa SPS PUPS, Jedinstvena Srbija i SBB i odbornička grupa koju činu predstavnici LDP-a i SSD. Mi smo svi se usaglasili i govorili da ovo nije način, pošto zaista niko nije konsultovan. I oko toga smo se usaglasili. Kao što se usaglašavamo oko brojnih drugih stvari koje tek treba dođe na dnevni red, a to su rebalans i važne projekte kao što je Narodno pozorište i sve ostale jako važne teme koje treba da dođu ovog meseca na dnevni red. I naravna stvar da budemo toliko strpljivi da sačekamo šta će se desiti oko ovoga pa da vidimo i na koji način ovo treba i da li treba da bude na dnevni red. Srpska napredna stranka situaciju u gradu objašnjava time da su potrebni novi izbori ili nova koalicija. Oštro su osudili što se novac poreskih obveznika troši na sazivanje skupštine koja se odlaže. Ministarstvo poljoprivrede bi trebalo tokom ove sedmice da pošalje rešenje na program za poljoprivredu lokalne samouprave, ali zemljište koje koriste crkve i verske zajednice neće biti kočnica za izdavanje. Ovo je bila čista obmana i prevara. I ovo je bio pritisak na pravosuđe. Da se danas ova sjednica održi, upravo je danas zakazana, jer se sutra održava ročište oko ovog zemljišta u sudu. Znači, jednostavno, kako to slučajnosti se ne dešavaju, one se pripremaju. Savez vojvođanskih Mađara sa žaljenjem konstatuje da nije bilo kvoruma na ovako bitnu temu. Radi se o tome da li će Ministarstvo poljoprivrede dati saglasnost na program od 14.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Ukoliko do toga ne dođe, grad gubi preko 100 miliona dinara iz budžeta. Mislimo da je ozbiljan pristup svake odborničke grupe treba da izgleda u tom smislu da dođe na skupštinsku sednicu, da kaže svoj stav vezano za tačku dnevnog reda i da o tome glasamo. I da vidimo
ko šta podržava i ko koje interese štiti. Trećina odbornika koja je došla na sednicu smatra da je politička situacija u gradu otežavajuća. Fabrika Siemens obeležila je 10 godina postojanja fabrike u Subotici. Za jednu deceniju broj radnika porastao je sa prvobitnih 10 na 700 zaposlenih. Do sada je u fabrici proizvedeno preko 15.000 generatora za vetroelektrane, kao i drugih proizvoda, dok će se u sljedećih 5 godina Siemens u Subotici baviti proizvodnjom teških motora, zbog čega planiraju i nova zapošljavanja. Fabrika Siemens, nekada Loher Elektro Subotica, uspela je da se uvrsti među 26 najvećih Siemensovih fabrika na svetu. Na početku je brojala svega 10 zaposlenih i radila je na 150 kvadratnih metara, da bi danas svoju proizvodnju obavljala u slobodnoj zoni u Malom Bajmoku na 15.000 kvadratnih metara sa 700 zaposlenih. Iako je Siemens do sada bio jedan od većih proizvođača vetrogeneratora, rukovodstvo fabrike najavljuje otvaranje sasvim novog pogona koji će u narednih 5 godina zaposliti još radne snage. To što će se dogoditi u Subotici u sljedećih par godina, to je nešto na tragu elektromotora koji više nisu za vetrogenerator, ali za nešto drugo, je za trakciju, ako on to nešto govori, za lokomotive. Teški motor. Desetogodišnjici fabrike Siemens u Subotici prisustvovala i ministarka energetike, razvoja i zaštite životne sredine Zorana Mihajlović, koja je pohvalila rad ovog preduzeća i dala podršku njihovim narednim poslovnim potezima. Čestitam vam na tome što zapošljavate mlade ljude, što je prošle godine, koliko sam videla, 31 godina, što u velikoj ekonomskoj krizi koja postoji par prethodnih godina vi i dalje zapošljavate ljude, a naročito vam čestitam na tome što imate jasne planove za narednih 5 godina. Vi ste svakako jedan od 10 najvećih izvoznika u Srbiji. Ja se radujem svakom vašem uspehu i zbog toga sam pre svega danas ovde da vam poželim sreću, uspeh u budućem radu. Gradonačelnik Subotice Modest Dulić je istakao da je ponosan kako na rukovodstvo grada koje je pre 3 godine omogućilo ovoj fabrici da proširi svoju proizvodnju na građevinskom zemljištu koje je grad infrastrukturalno opremio. Prvi ste investirali u naš grad i time poslali poruku i ostalima da je Subotica dobro mesto za investicije. Zajedno smo rasli svih ovih godina i razvijali se od male fabričice od nekoliko desetina zaposlenih do danas jednog ozbiljnog giganta od 700 zaposlenih na 30.000 kvadrata. Vi ste pomogli stvaranju boljeg imidža naše grade, jer budući da ste, kao što smo konstatovali, izvozno orijentisani, svaki taj proizvod koji je odlazio iz Subotice je slao dobru sliku o gradu gde je ona nastao. Zahvaljujući konstantnom ulaganju u proizvodnju i svoje zaposlene, u Siemensovoj fabrici se proizvode najsavremenije tehnologije u oblasti obnovljivih izvora energije. Njihovi inženjeri sami konstruišu alate i mašine neophodne za rad, koje se također izvoze za potrebe drugih Siemensovih firmi u svetu. Iako Fond za zaštitu životne sredine više ne postoji, jer on prema rečima ministarke nije pomogao da vodi računa o zaštiti životne sredine, plan je da se izmenama zakona uvede budžetski fond i to do jeseni. Do kraja godine biće izabran poseban tim za otpočinjanje pregovora sa Evropskom unijom, s tim da će on biti sastavljen od stručnjaka iz civilnog sektora, profesora ili akademika, odnosno svih onih koji su učestvovali na neki način u pregovorima oko očuvanja zaštite životne sredine. Ja mislim da je neophodno da mnogo više radimo na svemu onome što se zove svest i naš razgovor. Tu moraju svi da pomognu i civilni sektor, i mediji, i kompanije, i država, da pričamo sa ljudima šta to u stvari uopšte znači imati čistu vodu, zdrav, čist vazduh, nemati buku. Mi ćemo verovatno raditi mnogo i u tom delu. To su otprilike nekoliko stvari do kraja godine. Da li u Subotici ima pošteđenih od zakona i zašto niko ne odgovara na pljačku subotičkih preduzeća? Pitanje je koje već godinama postavljaju u udruženju Solidarnost. Oni traže od tužilaštva da hitno reše krivične prijave koje su podneli zbog pljačkaške privatizacije Severa, ali i druge prijave koje su podneli radnici Severa zbog neisplaćenih zarada. Radnik Severa, Dušan Slavulj, samo je jedan od 200 radnika koji je podneo prijavu protiv Severa zbog neisplaćenih zarada i po njegovim rečima sada mu sud skida polovinu od 8.000 dinara penzije,
jer su i on, ali i ostali 200 radnika, optuženi zbog tužbe koju su podneli. Po rečima člana izvršnog odbora Udruženja Solidarnost Mikloša Nađolojoša, oni podržavaju prvog potpredsjednika vlade Aleksandra Vučića u borbi protiv kriminala i korupcije, ali misle da se u Subotici taj posao ne radi kako treba, jer očigledno postoje pošteđeni. Mnoge radničke grupe iz različitih subotičkih preduzeća obraćale su se Udruženju Solidarnost, gde su oni na osnovu dokumentacije i konkretnih dokaza o pljački u privatizaciji podneli krivične prijave koordinacionom timu za borbu protiv korupcije. Osnovni cilj celokupne aktivnosti je da se sudskim ili putem Agencije za privatizaciju poništi privatizacija, što je prvi preduslov za početak reindustrializacije u Subotici, ali za sada još nema odgovora. Uz podršku grada Subotice, Regionalni centar za razvoj malih i srednjih preduzeća i preduzetništva Subotica organizuje edukaciju privrednika sa ciljem podizanja nivoa znanja iz oblasti upravljanja preduzećima, koje su jednako potrebne menadžerima već postojećih preduzeća kao i početnicima u biznisu. Podizanjem nivoa preduzetničkih znanja, veština i preduzetničke kulture otvara se mogućnost formiranja novih privrednih subjekata, što će dovesti do smanjenja nezaposlenosti kroz samozapošljavanje i otvaranje novih radnih mesta. Ovaj program se sprovodi kroz organizovanje besplatnih dvodnevnih obuka i to na teme marketing i prodaja za poslovne ljude, kako započeti sopstveni posao i izvoznici po prvi put. Zainteresovani kandidati treba da se jave na telefon 024 554 107 ili lično u kancelariji Regionalnog centra za razvoj MSPP, Trg cara Jovana Nenada 15, Otvoreni univerzitet, prvi polusprat u Subotici. U okviru projekta koje finansira Rotary fondacija, Rotary klub Subotica obezbedio je sredstva za nabavku neophodne opreme koje nedostaju odeljenju pedijatrije Subotičke opšte bolnice. Ultrazvučni aparat, monitor za praćenje vitalnih funkcija, dečiji spirometar samo su neki od aparata koji će pomoći u boljoj dijagnostici i lečenju mališana. Ukupna vrednost projekta je oko 60.000 evra. Dugogodišnji donator odeljenja pedijatrije u opštoj bolnici Rotary klub Subotica i ove godine je većinu svojih akcija usmerio kako bi pomogao upravo lečenju mališana. Zahvaljujući ovoj donaciji, odeljenje pedijatrije će dobiti svu neophodnu opremu za dijagnostiku i praćenje vitalnih funkcija kod dece. U toj ponudi je ovaj ultrazvučni aparat koji će se koristiti isključivo za dijagnostiku kod dece, jer je projekat tako usmeren da je samo, znači isključivo se koristi za decu. Jezda u bolnici ima nekoliko ultrazvučnih aparata. Naša deca se pregledaju na ultrazvučnim aparatima u bolnici, ali ima određene grane, sada ne ulazimo u detalje, gde bi trebalo posebno, kao što je kardiologija i tako, imati svoj posebni ultrazvučni aparat. To će biti najveća stavka. Pored ultrazvučnog aparata, odeljenje će dobiti i dva monitora za praćenje vitalnih funkcija, dečiji spirometar za praćenje plućne funkcije, kao i pulsni oksimetar. Ne treba bežati od istine da je opremljenost opšte bolnice Subotica na odeljenju za pedijatriju bila takva kakva jeste. Ona nije bila u srazmeri sa možda opremljenosti nekih drugih odeljenja, ali ako imate jedan aktivan pristup i definišete sve probleme i tražite prijatelje, tako da je ova komunikacija između Rotary kluba Subotica, internacionalne Rotary organizacije i aktivnost koju je sprovela dr. Kaća Puleva je dala jedan rezultat. Deo sredstava je obezbeđen u okviru multiklub radionice koja se organizuje u šemi internacionalne Rotary fondacije. Preostalih 20% koje je neophodno obezbediti da bi projekat u potpunosti zaživeo, Rotary klub Subotica će obezbediti u saradnji sa partnerima, kao i humanitarnim aktivnostima na predstojećoj manifestaciji na Paliću. Sa akcije koja je sada 14. tradicionalne akcije Plodovi humanosti Berbanski dani će biti usmereno upravo u ovo. Tako da pozivam sve građane da kupovinom bonova od 200 dinara za hranu i 100 dinara za piće uzmu učešće u jedan ovako dosta uspešan projekat. Projekat je zvanično počeo odobravanjem sredstava, a trajeće do decembra sledeće godine.
Ove godine u Severno-Bačkom okrugu 61 osoba je izvršila samoubistvo, a u Subotici 31 lice. U opštoj bolnici u Subotici kažu da je za 8 meseci 126 osoba pokušalo samoubistvo, što je za 13,4% više nego prošle godine. Međunarodna asocijacija za prevenciju samoubistava uz podršku Svetske zdravstvene organizacije danas obeležava Svetski dan prevencije samoubistava. Cilj ovog obeležavanja je podizanje svesti javnosti svuda u svetu da je suicid moguće sprečiti. Ovogodišnjom temom stigma, glavna prepreka u sprečavanju samoubistava, želi se skrenuti pažnja da je stigma visoko prisutna svuda u svetu, posebno prema osobama sa mentalnim poremećajima zdravlja. Procena Svetske zdravstvene organizacije je da oko 5% ljudi pokuša sebi oduzeti život tokom svog života, a da je zastupljenost suicidalne ideje u opštoj populaciji između 10 i 14%. Procena je da će u naredne dve decenije ukupni teret bolesti zbog mentalnih poremećaja zdravlja narasti na 25% i da će to postati vodeći javno-zdravstveni problem u svetu, veći od malignih i kardiovaskularnih bolesti. Raspolažem najnovim podacima. Od prošle godine mogu kazati da je na 1395 stacionarno lečenih, 147 lečenih kao su primljeni na odeljenje kao pokušaj suicida. Lečeni su znači zbog pokušaja suicida, zadržani na odeljenju. Ove godine od 939 stacionarno lečenih, podaci su do 31. avgusta, 126 je lečeno zbog pokušaja samoubistva, što je 13,4%, znači dosta veliki postotak. Koja je zastupljenost po polu i obrazovanju kod osoba koje su pokušale samoubistvo? Prevladava gradsko stanovništvo. Znači, negde je u seoskim sredinama, a mi smo okruženi selima, održana struktura porodice. Znači, tu negde kohezija porodice još uvijek postoji. Gradsko stanovništvo, a to smo svedoci i kod nas, sve češće se razvodi. Znači, imamo oko 30%, negde između 20-30% brakova se razvede, odnosno sve manje sklapanja braka. Ljudi nemaju osnovno egzistencijalne zadovoljene, osnovne egzistencijalne potrebe i onda se teže odlučuju da stupe u brak. Naročito imamo izraženo kod razrušenih porodica, znači razvedeni ili oni koji su odbačeni od porodice, ti češće pokušavaju suicid nego ostali. I moram napomenuti da češće su to alkoholičari, odnosno bolesti zavisnosti koji pokušavaju suicid. U poslednje vreme sve je više ubistava i na kraju ubice izvrše suicid. Zbog čega je to tako? Jeste. Primetili smo u crnim hronikama, obavešteni preko medija, da se u zadnje vreme zaista povećao broj ubistava, pa čak i višestrukih ubistava i posle toga samoubistvo ubice. Najčešće su to, ili po pravilu su to, teški poremećaji ličnosti, udruženi sa alkoholizmom, najčešće, i teška psihotična stanja. Znači, radi se o poremećenim ličnostima. Znači, imamo obično loše porodične odnose, jednu lošu situaciju koja duže traje, znači kumulacija agresije, kumulacija loših odnosa i onda sklop svega toga, patološka ljubomora, alkohol, loša ekonomska situacija, loše kontrole i nažalost, završava se tako. Disleksija je poremećaj u učenju čitanja sa kojim se susreće sve veći broj učenika u osnovnim školama. Učitelji su obučeni da primete ovaj poremećaj, ali su samo delimično obučeni da rade sa decom koje ga imaju. Iz tog razloga su na današnjem sastanku u Plavoj sali Gradske kuće, održanom na inicijativu članice Gradskog veća zadužene za obrazovanje, direktori osnovnih i srednjih škola, ali i vrtića, bili upoznati sa radom Subotičkog udruženja Jogi, koje okuplja roditelje dece sa disleksijom, disgrafijom i diskalkulijom. Cilj sastanka je bio dogovor oko načina pružanja pomoći prosvetnim radnicima, deci i roditeljima u prepoznavanju disleksije i prevazilaženju ovog problema,
jer je disleksija poremećaj koji se uz pomoć terapije prevazilazi i potrebno ga je uočiti u što ranijem uzrastu kako bi se detetu olakšalo uključivanje u vaspitno-obrazovni proces. Udruženje za pomoć deci sa disleksijom, disgrafijom i diskalkulijom Jogi osnovano je početkom 2013. godine sa ciljem da okupi roditelje dece koje pate od ovih poremećaja. Još uvek se članovi pridružuju udruženju, pa ne znaju tačan broj roditelja, ali ni dece koje pate od disleksije, odnosno poremećaja u čitanju, koji je sve rasprostranjeniji i kod nas. Udruženje Jogi bi u narednom periodu trebalo da pruži pomoć prosvetnim radnicima koji rade sa decom koje imaju poremećaj u čitanju, ali i samoj deci kojoj školsko gradivo nije prilagođeno. Znači, udruženju bi dali podršku toj deci da mogu da savladaju to s određenim terapijama. Naravno, za ovo su nam potrebna stručna lica. Mi tako roditelji ne možemo dati, ali možemo decu odvesti tamo gde će logopedi i psiholozi raditi sa tom decom. Druga ciljna grupa jesu roditelji kojima isto tako velika pomoć potrebna, jer smo to primetili, prvenstveno sad govorim iz svog iskustva, da je ne znam šta je to, znači šta je ta pojava, šta se dešava sa mojim detetom, a drugo da ih je sramota da priznaju da dete ima određenih jezičkih problema. Poremećaj u čitanju, odnosno disleksija, se najčešće uočava u drugom, odnosno trećem razredu osnovne škole, a učitelji su obučeni da poremećaj prepoznaju, međutim ne i da rade sa decom koje imaju disleksiju. Iz tog razloga osnovna škola Majšanski put najavljuje potpisivanje sporazuma o saradnji sa udruženjem Jogi, čiji su osnivači roditelji dece koje pohađaju ovu školu. Škola je prepoznala disleksiju kao značajan problem kod dece koji se može prevazići zajedničkim radom učitelja, logopeda, psihologa i roditelja. Obučeni su da primete, ali da se radi sa ovom decom, za to nismo obučeni, odnosno samo delimično. Tako da je ova metoda, Meissnerova metoda koja će se izučavati, to će puno pomoći onim ljudima koji će raditi sa tom decom u okviru civilne organizacije. Novim zakonskim rešenjima od 25. juna ove godine osnovne i srednje škole su u obavezi da pruže dodatnu obrazovnu podršku učenicima sa smetnjama u razvoju i sa invaliditetom za one koji zbog socijalne uskraćenosti ili drugih razloga imaju fizičke ili komunikacijske prepreke. Ovo je bio razlog da članica gradskog veća zadužena za oblast obrazovanja, dr. Etela Jerinkić, okupi predstavnike vrtića, škola i nevladinih organizacija koje se bave decom koje imaju disleksiju kako bi se ukazalo na postojanje ovog problema i pronašla rešenje za njegovo prevazilaženje. Zbog toga sam smatrala da je važno da dođu i predstavnici predškolske ustanove, pošto mislim da bi dobro bilo detektovati taj problem i uzeti terapiju i pomoć, pružiti i podršku već u predškolskim programima i u okviru predškolskog pripremnog programa, pa i ranije, zato što smatram da nikad nije dovoljno rano da se krene sa otkrivanjem tog problema i tih poteškoća, da se pruži podrška da se oni prevaziđu, kako bi dete kad se već upišo u prvi razred škole bio bez tih poteškoća koje mu svakako otežavaju uključivanje u redovan vaspitno-obrazovni proces i u vršnjački kolektivitet. Na sastanku je bilo reči i o programu školskog sporta u okviru kojeg je po novim zakonskim rešenjima predviđena saradnja škola i lokalnih samouprava u organizovanju nedelje školskog sporta najmanje jedanput u polugodištu, koji treba da uključi sve učenike. Iz tog razloga sastanku su prisustovali i predstavnici sportskih organizacija koji će pomoći školama da nove programe unesu u godišnji plan rada. Iz Gradskog udruženja penzionera obaveštavaju svoje članove da je u toku nabavka prehrambenih artikala i kućne hemije od određenih proizvođača. Pisanje ponuđenih artikala se može obaviti do 30. septembra u mesnoj organizaciji ili u centrali udruženja penzionera. U ponudi su slano i slatko lisnato, smrznuto lisnato testo, šećer, ulje, brašno, zimnica, prašak za veš i omekšivač, a plaćanje je u nekoliko mesečnih rata u zavisnosti od proizvođača. Da bi ostvarili pravo na nabavku robe u više mesečnih rata, neophodno je prikazati člansku kartu sa uplaćenom članarinom za 2013. godinu, ličnu kartu i ček od penzije. Više informacije penzioneri mogu dobiti na broj telefona 525-092. Iz udruženja također obaveštavaju svoje članove da su svakog petka od 8 do 10 časova i ponedeljka od 14 do 15 na raspolaganju pravno-savjetodavne usluge. Zakazivanje nije potrebno.
A zbog radova na mreži, sutra strujenje će biti od 8.30 do 12 sati u okolini trafostanice Kaponja 1, od 8.30 do 12.30 u Subotici u delu Devarske ulice, od kućnih brojeva 51 i 56 do Batinske, deo Bojanske od kućnih brojeva 66 i 67 do Batinske, deo Batinske od Franje Kluza, Somborski put, prema Debarskoj, deo Imotske između Fočanske i Batinske, Danče Bertuša, Albe Franciškovića, Petra Petrekanovića, Ivana Kvale, Stevana Tikvickog, deo Fočanske do Danče Bertuša prema Stevana Tikvickog, od 9 do 12 na delu ulice Sunčana između Samoborske i Đevđelijske, deo Bajnatske između Istarske i Kružnog toka, kraj Masarikove od Bajnatske prema Groblju, potom od 9 do 13 Vlasenička, početak ruta Ištvana Vladimira Rolovića, Patrisa Lumumbe, početak Jelene Čović do Dečanske, deo Otmara Majera u okolini Jelene Čović, od 15 do 19 deo Frana Supila, od Bojanske do kućnog broja 115 sa okolinom, početak Bojanske do kućnih brojeva 18 i 19, deo Imotske između Frana Supila i Fočanske, Doroslovačka, Staparska, Kisačka, Hipodromska, Kosmajska, Maglajska, kraj Radoje Vujoševića od Sila Đeržebeta, Sila Đeržebet sa okolinom, Matije Poljakovića, kraj Beočinske. U naselju Mala Bosna sutra će od 9 do 12 časova doći do prekida u vodosnabdevanju. Razlog su radovi na vodozahvatu, saopštili su iz vodovoda. Jučerašnjim utakmicama završen je 20. međunarodni memorijalni fudbalski turnir Stevan Ćele Vilotić. U finalnoj utakmici koja je odigrana na stadionu fudbalskog kluba Bačka, reprezentacija Belgije ubedljivim rezultatom savladala je Mađarsku 5:1 i tako po prvi put osvojila turnir. Reprezentacija Srbije u borbi za treće mesto savladala je reprezentaciju Izraela sa 1:0. Reprezentacija Belgije pobednik je ovogodišnjeg 20. međunarodnog memorijalnog fudbalskog turnira Stevan Ćele Vilotić za igrače do 19 godina. Više nego ubedljivo su Belgijanci u finalnom meču savladali reprezentaciju Mađarske sa 5:1 i tako osvojili ovaj vredan trofej. U meču za treće mesto reprezentacija Srbije savladala je reprezentaciju Izraela minimalnim rezultatom 1:0, dok je reprezentacija Francuske sa 2:0 savladala Ukrajinu u borbi za peto mesto. Ali mislim po pruženom i upravo u meču sa Belgijom mislim da smo bili reprezentacija koja je najbolje igrala, najviše pokazala i isto tako mislim da smo na dobrom putu. Imamo ispred nas kvalifikaciju u novembru i ovo nam je bila fenomenalna provera. I što je najvažnije, prezadovoljan sam kako su momci odgovorili ovim visokim zahtevima, turnir je nikad jači bio i isto tako znamo dakle, da smo na dobrom putu, sada još imamo pred nama 2 meseca rada i priprema i verujem da ćemo uspeti da obezbedimo plasman u kvalifikacijama. Za najboljeg fudbalera na turniru proglašen je reprezentativac Srbije Nemanja Maksimović. Priznanje za najboljeg golmana otišlo u ruke izraelskom čuvaru mreže Diku Galu. Najbolji strelac turnira je Tur Dirks iz reprezentacije Belgije. Za najbolji gol turnira proglašen je gol srpskog reprezentativca Andrija Živkovića na meču Srbije-Ukrajina. Za najtalentovanijeg igrača proglašen je Andrija Živković iz reprezentacije Srbije. Trofej za fair play otišao u ruke reprezentacije Belgije. Za najboljeg trenera turnira proglašen je selektor belgijske reprezentacije Gert Verheyen. Naša omladinska reprezentacija je ove godine prvak Evrope i ja s ponosom ističem da to nije slučajno, da se dosta ulaže u taj omladinski fudbal i tradicija ovog turnira koji traje već 20 godina govori da se sa omladinskom reprezentacijom radi i da im se posvećuje pažnja. Tako da mislim da bi moj otac bio ponosan na sve ovo što se dešava. Trofej Fudbalskog saveza Srbije za treće mesto reprezentaciji Srbije predao je član gradskog veća zadužen za sport Nemanja Simović. Trofej za drugo mesto reprezentaciji Mađarske predao je Zdravko Jokić, direktor turnira, dok je Veliki Pehar pobednik u turnira reprezentaciji Belgije predao direktor svih selekcija Fudbalskog saveza Srbije Mitar Mrkela. Finalnom meču prisustvovao je veliki broj zvanica, među kojima je bila i pokrajinska sekretarka za sport i omladinu Marinika Čobanu. Jedino, verovatno malo je i vreme uticalo, ja sam očekivala mnogo više mladih ljudi.
s obzirom da je negde, da su školarci ipak prioriteti samog grada Subotice, mislim to su ipak negde u rangu srednjoškolaca ovi mladići. Očekivala sam više mladih ljudi, ali mislim da su oni na drugom stadionu, na Spartakovom, navijali za našu reprezentaciju Srbije, pa su se tamo zadržali, ali svakako, kažem, u fudbalu u današnjem danu nije bilo značajnijeg događaja nego što je ovaj u Subotici i podržavat ćemo kao što smo i do sada i apsolutno se ne dovodi u pitanje značaj ovakvog jednog događaja, pa da bude još 20 godina najmanje tradicije ovog jednog značajnog turnira. Ove godine učestvovalo je 6 reprezentacija, odigrane 9 utakmica i postignuto je 16 golova. Organizatori se zahvaljuju svima koji su na bilo koji način pomogli u organizaciji 20. memorijalnog turnira Stevan Ćele Vilotić. A u nastavku slede i ostale sportske informacije. Stonoteniser Spartaka Aleksandar Čokić od 30. augusta do 1. septembra učestvuje u najmasovnijem turniru za mlađe kategorije u Evropi, Under Kids Open, u Düsseldorfu u Nemačkoj. Učestvovalo je 1422 mlada stonotenisera iz čak 19 država. Aleksandar je u svojoj kategoriji ubedljivo osvojio prvo mesto. Krajem septembra smo bili u Düsseldorfu u Nemačkoj. Igrao sam sa raznim protivnicima, ali uglavnom sam ih pobedio i nisam imao velikih problema sa njima. Bio je dobar osjećaj i radovao sam se što sam bio prvi od sve te dece. Pored toga, ove mlade stonoteniseru učestvovao i na Talent Kup u višeboju u 7 disciplina, koji su na kraju dodati rezultati ostvareni u stonom tenisu. Aleksandar je tu osvojio prvo mesto u svojoj kategoriji. Trener Mirko Gavrilović zadovoljan je postignutim rezultatima i ističe da je ovo za njega bilo jedno veliko iskustvo. Pa dobro je i za, pre svega naravno za njega da dobije sve još više volje i želje za treningu, kao što i njegovi drugari u klubu isto. Gledajući ga kako dobro igra i on, znači on nije usamljen u klubu, imamo nekoliko dobro i talentovane dece i radne i vredne, tako da to je u paketu, svi treniramo, da spomenem još imena Havedić Dario, Havedić David, Bognar Bence, to je baš od tih mlađih kategorija. U mađarskom gradu Segedinu 7. septembra održano je judo takmičenje za poletarce i mlađe pionire, kao i prvo kolo Euroregionalne lige za starije pionire. Spartak je poveo 10 svojih takmičara i vratio se kući sa 7 medalja. Zlatne medalje su osvojili Nikola Šašić i Vace Boris, bronzani su bili Vukas Dušan, Miloševe Mihajlo i Bošnjak Vuk, dok su Filip Ilanković sa bronzanom i Tripunović Veljko sa srebrnom medaljom ubeležili prve bodove za ovu sezonu. Drugo kolo Euroregionalne lige 14. septembra u Subotici u hali sporta. Srpski teniseri počeli su pripreme za polufinalni meč Davis Kupa protiv Kanade, a u Combank Areni prvi su trenirali Janko Tipsarević i Nenad Zimonjić pod nadzorom selektora Bogdana Obradovića. Šljaka je postavljena u najvećoj dvorani u Srbiji u kojoj će se voditi borbe za finale od 13. do 15. septembra. Atmosfera u srpskom timu je kao i uvek pozitivna. Žreb za polufinale Davis Kupa biće obavljen u četvrtak od 13 časova. Dan kasnije na programu su dva singl meča, a prvi počinje u 16 sati. U subotu 14. septembra igraće se samo dubl u isto vreme, a za nedelju su planirana preostala dva singla sa početkom u 14 časova. Imamo sad par dana za adaptaciju na šljaku. Mislim da će nam to biti dovoljno da se adaptiramo, a opet naravno biće bitno i s kojim rezultatom ulazimo u taj dubl meč. Meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo oblačno vreme, povremeno sa kišom, sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab severozapadni vetar. Minimalna temperatura 17 stepeni, a maksimalna dnevna 25 stepeni. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija može uticati na astmatičare i osobe sa varirajućim krvnim pritiskom. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti razdražljivost i pospanost. Savetuje se dodatna pažnja u saobraćaju. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Treća vanredna sednica Skupštine grada nije održana zbog nedostatka kvoruma. Sednici nisu prisustvovali odbornici koji čine Savez odborničkih grupa na čelu sa Demokratskom strankom.
Kompanija Siemens obeležila je 10 godina postojanja fabrike u Subotici. Za to vreme proizvedeno je preko 15.000 generatora i zaposleno 700 radnika. Ove godine u Subotici 31 osoba je izvršila samoubistvo. Za 8 mjeseci ove godine bilo je 126 pokušaja, što je za 13,4% više nego prošle godine. Sve veći broj učenika susreće se s problemom disleksije. Ovaj poremećaj u učenju bio je i tema sastanka u gradskoj kući. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program UEKO televizije. Prijatno večer.